Ministar Vučević ukazao je tokom razgovora sa Danielom Håkanssonom na raznovrsnost oblasti od zajedničkog interesa u kojima se realizuje saradnja, naglašavajući novopostavljenu oblast zajedničkog učešća u multinacionalnim mirovnim operacijama. Ministar Vučević rekao je da Srbija nastavlja da vodi balansiranu politiku odbrane i neprestano radi na unapređenju i daljem kvalitativnom razvoju odnosa u oblasti odbrane sa svim državama i međunarodnim organizacijama u skladu sa dugoročnim strateškim opredeljenjem Srbije da zadrži status vojno-neutralne države. Tokom sastanka, ministar odbrane istakao je da Srbija ceni podršku SAD-a u procesu pregovora Beograda i Prištine, kao i da je otvorena za nastavak dijaloga i nastoji da mirnim sredstvima obezbedi normalan život srpske zajednice na prostoru Kosova i Metohije. Po pitanju bezbednosti građana srpske nacionalnosti na Kosovu i Metohiji, ministar Vučević istakao je da Srbija jedino vidi KFOR kao legitimnu oružanu formaciju na Kosovu u skladu sa Ujedinjenim nacijama i rezolucijom 1244. Ministar odbrane naglasio je da Srbija čvrsto opredeljena da ostane promoter dijaloga i faktor stabilnosti u regionu. Šef Biroa Nacionalne garde SAD-a, general Daniel Håkansson, istakao je zadovoljstvo zbog sastanka sa predstavnicima Ministarstva odbrane i preneo očekivanja da će u narednom periodu doći do daljeg jačanja saradnje u oblasti odbrane između dve države.